أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uz Allahovu jalla še'nuhu pomoć, njegovu podršku i njegovu dozvolu, ovoga puta ćemo se družiti i nešto kazati koliko nam vrijeme i prostor dozvoljava i koliko znamo i umijemo o jednoj lijepoj, kratkoj kuranskoj suri koju također mnogi muslimani od svojih malih nogu, od svog ranog djetinjstva, pred svojim nenama ili dedama nauče na pamet. A to je sura El Ma'un ili Ero'ejta Ljazi. Ova sura, draga moja braćo i cijenine sestre, uči nas veličanstvenom pravilu. To je pravilo na kojem se zasniva, na kojem počiva, sa kojim je došao, pravilo kojem teži i kompletna vjera Islam. A to je da formalni ibadet nije nešto što uzvišeni Allah, tebareke ve ta'ala, traži od svoga roba. Ibadet, svaki ibadet u islamu treba da bude zadovoljena i ispunjena i njegova forma i suština. Suštinu nećemo postići bez forme, ali sama forma zapravo i ne znači ibadet. U ovoj suri koju je Allah dželle še'nuhu svom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem objavio u Mekki i koja ima 7 ajeta, uzvišeni Allah kaže: Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivog samilosnog. Ero'ejta ljazi jukezibu biddin, vidiš li ti onoga koji poriče dan sudnji? Fezalike ljazi jedu'u ljetim, to je onaj koji odbija siroče. Vela jehuddu ala ta'amil miskin, i to je onaj koji ne mari da siromaha nahrani. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, a teško li se onim koji klanjaju, a nemarni su prema svom namazu. Alladhina hum yuraun, oni koji žele samo da budu viđeni. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ, i koji ljudima ništa u naručje ne daju. Subhanallah. Draga moja braćo i cijenine sestre, samo prijevod ovih ajeta, ove prelijepe sure, je dovoljan da se čovjek naježi i da se čovjek zapita kakav je moj ibadet. Jel ja imam samo formu od svog ibadeta? Postižem li ja preko te forme i suštinu ibadeta? Ne može čovjek da se ne zapita da je Islam jedna kompletna, savršena vjera koja ljudima i od ljudi želi samo dobro. Ako pođemo
od početka sure. Vidjet ćemo da nas uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala poziva da razmislimo i da vidimo ko su to oni koji ne vjeruju u sudnji dan. Mnogi su ljudi koji kada pitamo vjeruješ li u sudnji dan, vjerujem. Međutim, apsurdno je kazati da nekoga voliš ili da u nekoga vjeruješ ili da vjeruješ da si se sreo sa tim i tim čovjekom, a da ne mariš za tim čovjekom, da nisi zapamtio kako taj čovjek izgleda, da tvrdiš da voliš nekoga, a da ti nije stalo da tom nekome ugodiš, da mu udovoliš, da uradiš ono što on hoće, da nekome vjeruješ, tvrdiš da nekome vjeruješ za nešto, a u isto vrijeme njemu iza leđa radiš apsolutno suprotno kao da taj neko ne postoji ili radiš apsolutno suprotno onome što si njemu obećao ili što on od tebe traži. Tako imamo puno ljudi koji kažu da vjeruju u sudnji dan. Vjeruju da će polagati račun pred Allahom te bareke ve ta'ala, no međutim daleko su od onoga što ih uistinu čini vjernicima u sudnji dan. Jer uzvišeni Allah, draga moja braća i cijenjene sestre, od čovjeka traži da ako svjedoči i posvjedoči da vjeruje u Allaha, u sve ono što je Allah objavio i između ostalog u sudnji dan kada će ljudi polagati račun pred svojim gospodarom, onda uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala, a on to ima pravo kao gospodar, traži od svojih robova da potvrde to svoje vjerovanje. Nije dovoljno samo kazati. I mi to u svojim praktičnim životima svakoga dana sa ljudima tako radimo. Kada pitamo nekoga da li mi to vjeruješ, ako nam neko samo deklarativno kaže da nam vjeruje, a onda ga mi tamo sutra ili prekosutra vidimo da radi apsolutno nešto suprotno, hoćemo li mi povjerovati tom čovjeku da nama vjeruje? Nećemo. Pa kada mi to radimo, onda je preći Allah tebareke ve ta'ala da od ljudi traži da potvrde to svoje vjerovanje u ono što, na što ih je on obavezao. Pa nas Allah poziva, o ljudi, vidite li one koji ne vjeruju u sudnji dan? Subhanallah. I sad, kad čovjek prouči ovaj prvi ajet, u glavi kada uči, stvara sebi sliku, daj da vidim ko su ti ljudi. Što je normalno. I mi kada nekome nešto postavimo neko pitanje, taj drugi, mi zapravo čekamo od njega odgovor. Ili taj drugi čeka od nas odgovor, da mu mi pojasnimo. Pa onda Allah pojašnjava. I ovo dobro zapamtimo. Ko su oni koji ne vjeruju u sudnji dan? Kaže, فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمِ Subhanallah. To su oni koji ne mare o siročet. Ne samo ne mare, nego odbijaju siroče. Islamski učenjaci i klasični mufesiri su gotovo saglasni da se ovdje radi o svim vrstama manipulacija sa jetimom, sa djetetom koje je siroče. A da pojasnimo, u šerijatu, ko je to, koje je dijete siroče? U šerijatu, u islamu, siročetom ili jetimom. Jetimom se smatra ono dijete koje je za vrijeme svog maloljetstva, dakle prije nego što postane punoljetno po islamu, ostane bez babe. Zašto bez babe? Zato što je babo ta ruka, ta čvrsta stijena, zato što je babo neko ko je njegov garant u pogledu njegovog nasljedstva, u pogledu njegovog čuvanja, njegovog dostojanstva, njegovog života i svega ostaloga. Tako da u islamu se smatra jetimom ona osoba koja ostane bez babe za vrijeme svog maloljetstva. Kaže Allah, ne vjeruju u sudnji dan oni koji odbijaju siroče. Subhanallah, koliko je ljudi koji se na ovaj ili na onaj način ogriješe o siroče. Ja Rabbi, ako smo se mi nekada ogriješili, ako smo imali kontakt pa se ogriješili, molimo te da nam to oprostiš. Jer uistinu je veliki grijeh ogriješiti se o jetima. O nekoga ko nema svog zaštitnika, onog najiskrenijeg, a to je njegovog babu. Ogriješiti se o jetima može na više načina. Da mu uskratiš neko od njegovih prava, a da favoriziraš nekoga drugog ko ne zaslužuje. Da jetimu ne dadneš njegovo mjesto koje on zaslužuje,
a to mjesto dadneš nekom drugom koji treba da bude u redu iza jetima. Da se o jetima fizički ogriješiš. Da mu na taj način naneseš nepravdu ili zulom. Da skrnaviš imovinu jetima. Jer jetim nema svog babe koji je spreman i svojom snagom i svojim mišićima čuvati to što je jetim, što jetim ima. Pa teško se onima koji uzmu i pruže ruku prema imetku jetima. I zato je Islam strogo i jasno definirao one ljude koji imaju obavezu da se brinu o siročadima, o jetimima nakon smrti njihovih očeva. Pa su to, jel, jasno došle upute da su to djedovi, da su to amidže, da su to neki najbliži krvni srodnici iz uzlazne te, jel, linije. U krajnjem slučaju, ako nema takvih, onda će to biti, dakle, u krajnjem slučaju, islamska država, dakle, islamska vlast, koja će zaštititi njegovo pravo. Jer ono je malo, ono je maloljetno, ono je fizički nesposobno da brani sebe i svoj imetak i svoje dostojanstvo. Ali isto tako i mentalno nije zrelo. Pa se jave mnogi hoštapleri koji manipuliraju i koji zloupotrebljavaju jetimsku suzu, koji zloupotrebljavaju jetimski imetak, koji uzmu jetimski imetak ili koji na razne načine putem raznih malverzacija trguju, posluju, rade i zarađuju na račun jetimskog imetka, a nisu ga smjeli dotaći. Pazite, subhanallah, Allah dragi, ovo je ozbiljan znak zašto uzvišeni Allah nije rekao neku drugu stvar da je znak nevjerovanja u sudnji dan, nego nas podsjeća da je znak nevjerovanja u sudnji dan to što su to ljudi koji odbijaju siroče. A u nastavku ove sure, u sljedećem ajetu, Allah kaže još jednu kategoriju ljudi koji koliko god da tvrde da vjeruju u sudnji dan, ako rade ovo, ne vjeruju. A to su oni koji vela jehuddu ala ta'amin miskin. Oni koji ne znaju šta je sadaka sirotinje. Koji prođe i vremena i vremena i vremena, a teško im je iz svoga džepa izvaditi i dati sirotinje. Koji imaju i zarađuju, kao što mi, alhamdulillah, imamo, a da nam je teško makar svakoga dana po jednu marku ili svake sedmice po marku, 7 maraka, 7 dana, 7 markica podijeliti sirotinje i na taj način čuvati u sebi osjećaj za one koji nemaju ni treći dio onoga što ti imaš. I ne samo to, oni koji čak izrugavaju sirotinju, oni koji čak namršte se na siromaha, oni koji čak su spremni da ga napadnu kada od njih traži. To su oni koji ne vjeruju u sudnji dan, koliko god da tvrde da vjeruju. A draga moja, braćo i cijenjene sestre, ako se zapitamo što je Allah baš dao ova dva znaka kao znakove nevjerovanja u sudnji dan, neka ulemaka koja je sklona ovom suptilnom tumačenju Kur'ana kaže, pazimo, zna se da čovjek u islamu treba da dadne i zekijat, i da klanja namaz, i da posti Ramazan, i da radi mnoge one farzove koje je Allah naredio čovjeku. Međutim, to su stvari koje su između Allaha i roba. Ali kada je čovjek grub prema nekome ko nema svog babi, i kada čovjek nekome takvom može uzeti njegov imetak, dići ruku na njega, učiniti mu zulum i nepravdu. Ili kada čovjek može doći do toga da se izruguje, ponižava, vrijeđa, omalovažava ili čak napada sirotinju koja nema ništa, nema da preživi, onda je to znak krajnje grubosti srca. Onda je to znak da ta ljudska srca nisu u dobrom kontaktu sa Bogom.
njihov kontakt sa Allahom je gotovo neostvaren. Koliko god klanjali, koliko god postili. Jer cilj namaza i cilj posta i cilj zekijata i svih ibadeta u islamu je zapravo da osnaži te unutarnje osjećaje, solidarnost, dobroćudnost, dobrostivost, plemenitost prema drugim ljudima. I zato su došli brojni hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji nam govori da će Allah praštati ljudima grijehe koje učinu prema Allahu. Naravno, ako Allah hoće. Ali nadamo se, to je garancija jedna. Ali ljudi, grijehe koje čovjek učini spram drugog čovjeka, Allah neće praštati. I zato neka ulema lijepo izvodi zaključak zašto je Allah ova dva znaka spomenuo kao znakove nevjerovanja u sudnji dan. Jer zapravo oni ukazuju na totalnu grubost ljudskih srca. Oni ukazuju da namaz i post koji ti ljudi klanjaju ili poste, da oni zapravo kod Allaha nisu primljeni. Jer kako čovjek može imati vezu sa Allahom koji ga uči najljepšim stvarima? Vjerničko srce zapravo plače zbog sirotinje. Vjerničko srce plače kada vidi jetima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao oni koji budu vodili računa i brigu o jetimima u džennetu će sa mnom biti ovako. Kao dva prsta. Tako su došli slični hadisi i onima koji pomažu siromahe. Što znači da naša vjera treba da nas odgoji da budemo sentimentalni prema tim kategorijama ljudi. I zato ćemo naći, draga moja braćo i cijenjene sestre, brojne hadise Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem koji govori da će ljudi na najvišim stepenima u džennetu biti oni najljepšeg ahlaka. Ovi koji se tiču ti neki suptilnih stvari, osjećanja. A čak ljudi koji će biti najgore kažnjavani u džehennemu su oni koji su imali najružniji ahlak, najružnije ponašanje. Nisu imali osjećaja za drugi. Čak šta više, imali su ružan odnos prema drugima. Kada sve to spojimo, kada povežemo, subhanallah, vidjet ćemo da ukoliko čovjek i klanja, i posti, i daje zekijat, i 100 puta šehadet danas kaže, ako to ne ostavlja traga da njegov praktični život na ulici i na poslu i u komšiluku ne bude bolji, upitno je da li je taj ibadet kod Allaha uopšte primljen. I ovo je jedna od glavnih poruka ove sure, ovoga o čemu večeras pričamo. Draga moja braćo i cijenjene sestre, kao što kaže šejh Muhammed Gazali u svome tefsiru, islam je vjera suštine, ali isto je tako i forme. Ali ako se preko forme ne postigne suština, džaba od te vjere. Tu vjeru Allah ne prima. Subhanallah. I onda on lijepo kaže, u ovoj suri nas Allah uči dobrostivosti, plemenitosti kao temeljima i stubovima islama. Zašto? Zato što prvi temelji islama, namaz, post, zekijat i sve ostalo, treba da proizvedu ove druge. Pa znači ako ne proizvedu, onda je negdje ovdje u ovom lancu proizvodnje negdje nešto šteka. Negdje nešto zakrčilo. Ta komunikacija nije dobra sa Bogom, sa Allahom tebareke ve teala. I zato u svom tefsiru šejh Muhammed Gazali poentira i kaže svaki musliman kada ove ajete pročita, zapravo će shvatiti da je vjera kao vjera, brat davanju, milostinji i pomaganju. To je brat vjere. Nemoguće je biti vjernik a da u isto vrijeme tvoj džep bude zategnut od samog sebe, a kamoli od komšije, od sirotinje, od fukare, od studenta gladnog, od jetima. Ta vjera nije u redu. Jer onda on kaže, a kroz historiju ljudskog roda se pokazalo da su sve anomalije u vjerovanju, razni širkijati, razne vrste kufra, idolopoklonstva, vatropoklonstva, nastajale kao posljedica nerazumijevanja suštine vjere. Koja je dolazila kao posljedica nerazumijevanja suštine vjere. Neka su neki ljudi čak imali i formu, ali vremenom gubila se i ta forma i onda su se ljudi totalno udaljavali od vjere. Zašto? Zato što nisu kroz formu uspjeli pronaći njenu suštinu. I onda on kaže, neka se zna da je škrtarenje, tvrdičluk, da je ugnjetavanje i silništvo, to je brat kufra, i ateizma, nevjerovanja. Subhanallah. To je brat kufru i ateizmu.
Kaže dalje uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Fawailun lil musallin allazina hum an salatihim sahun." Ovdje smo zajedno proučili dva ajeta gdje Allah kaže: "A teško se onima koji klanjaju, onima koji kada klanjaju klanjaju nemarno." Ovdje ulema kirajeta, dakle znanosti jedne u islamu, preporučuje da se ova dva ajeta spajaju. Čak šta više, neki kažu da je zabranjeno učiti podijeljeno. Zašto? Zato što ovaj jedan ajet kaže teško se onima koji klanjaju. A nemoguće to. To Allah ne želi da kaže. Pa kaže treba da se spoje, jer nastavak, sljedeći ajet govori zapravo, upotpunjuje smisao i kontekst, kaže teško se onima koji klanjaju, to jest onima el ladine hum an salatihim sahun, onima koji su nemarni prema svom namazu. Dakle, takvima se teško, a naravno onima koji klanjaju, lijepo klanjaju i brinu sa svom namazu, to su sretnici. Pa Allah hoće da kaže da oni koji su nemarni prema svom namazu. Ko su oni koji su nemarni prema svom namazu? To su oni, draga moja braćo i cijenjene sestre, kako pojašnjava Hafiz ibn Kesir u svome tefsiru. To su oni koji namjerno propuštaju namaz. Allah kaže teško se onima. Pazite, i ovo je jedan od simptoma, znakova nevjerovanja u sudnji dan. Jer i ovi ajeti sada govore ko su oni koji ne vjeruju u sudnji dan. Ra'aytal ladzi yukazzibu bid-din fadhalika alladzi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailun lil musallin alladhina hum 'an salatihim sahun. Između ostalog, i treća skupina su oni, dakle prva su oni koji vrijeđaju jetime, druga su oni koji ne mare za sirotinjom, treća oni koji ne klanjaju i koji ne mare za svojim namazom. To su oni koji propuštaju namjerno namaz. Hafiz ibn Kesir kaže, postoji neki koji kažu da čovjek kada propusti namaz može da ga ne klanja. Međutim, najispravnije mišljenje kod islamskih učenjaka u svim mezhebima jeste da onaj čovjek koji namjerno propusti namaz nema pravo da taj namaz naklanjava. Odnosno, može ga klanjati, ali kod Allaha se to ne pika. Izuzev, ukoliko se radi o čovjeku koji je prespao, koji je zaboravio ili koji je uslijed nekih neodloživih, životno važnih poslova za sebe ili za društvo ili za neke druge pojedince nije uspio stignuti klanjati na vrijeme, onda naravno takav čovjek će klanjati kada se sjeti na osnovu hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. No međutim, čovjek koji namjerno ne klanja, takvom čovjeku je džaba da klanja poslije ono što oni neki kažu naklanja namaze. Alladinahum yuraun, oni koji žele samo da ih se vidi. Subhanallah. I ovo je jedan od simptoma ili znakova nevjerovanja u sudnji dan. Ljudi koji rade, vjeruju, čine dobra djela, a hajrate razne, no međutim njihov prvi cilj je da i neko vidi. Subhanallah. Allah u Kur'anu Kerimu u suri Nisa upozorava na te: "Walladine yunfikune emmalahum ri'a en nasi, wala yu'minune billahi wala biljomil ahir." Kaže, oni koji dobro rade dobra djela s nijetom da ih ljudi fali, da ih ljudi vide, da im se ljudi dive, da dobiju priznanja, da dobiju diplome, da dobiju bilo kakve dunjaličke koristi, kaže wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. To su oni koji ne vjeruju ni u Allaha ni u poslanika. Subhanallah. I zato, draga moja braćo i cijenjene sestre, kada nijetiš da uradiš neko dobro djelo, ovo je važna stvar koju se moramo svakog dana, i ja i ti, i svi mi, vraćati s početka. Ja Rabbi, ovo je rad tebe. Allah, ovo je zbog tebe. Zamisliš sebe u nekoj pećini, a da si uradio to dobro djelo. Niko te nije vidio i ne mora me niko ni vidjeti. Ne mora nikad niko ni saznati. No međutim, ako neko sazna za tvoje dobro djelo, pa ti bude drago što su ljudi saznali, pa ti bude milo što su ljudi saznali, pa pogotovo ako neko drugi se ugleda na tebe, pa i on počne da radi, pa ti i zbog toga bude drago, onda to ne smeta. Jer je došla predaja da je u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako spominje Hafiz ibn Kesir u svome tefsiru, da je neki čovjek uradio neko dobro, klanjao u džamiji. Klanjao sam u džamiji. Pa su došli neki ljudi i vidjeli ga. I njemu bilo drago što su ga ljudi vidjeli. Bilo mu drago, nasmio se. Još li ispričao to poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu poslanik: "Raduj se, jer si spojio dvije nagrade, i javnu i tajnu. Jer si ti zaradio zbog svog tajnog djeta, klanjao si sam.
Nisi želio da te ljudi vide, da te fale, ono u startu. No međutim, Allah je dao da te drugi ljudi dođu vide. Pa ćeš možda biti sebe da i oni klanjaju. Tako da, draga moja braća i cijenjene sestre, kad učiš Kur'an, kad pomažeš ljudima, kad daješ sadaku, kad sve, nije ti tu radi Allaha. I odmah u startu sam sebi kaži, niko me ne vidi. Niko ne zna za ovo. I ne mora niko ni vidjeti i ne mora niko ni znati do sudnjeg dana. Cilj mi je Allah, samo jedno, jedan i jedini. Jedini moj cilj je Allah. No međutim, ako u tom putu tvog činjenja dobra ljudi vide, pa te pohvali, pa te, pogotovo još ako se pozovu na tebe, pa i oni prepišu od tebe pa to urade, onda si ti dobio duplu nagradu kod Allaha te bareke ve taala, jer si zapravo ti onaj koji si pobudio ljude da i oni isto to urade. I na kraju zadnji ajet, وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ, i ovo je još jedan od znakova nevjerovanja u sudnji dan, a to je oni koji islamska ulema se podijelila ovdje oko ovog ajeta, šta on zapravo precizno znači. No međutim, kad saberimo sve što je kazao Ibn Mes'ud, Ibn Abbas, što je kazao Hasan el-Basri, što su kazali naši prvaci umeta iz reda ashaba, tabina i ostalih, poslije vidjet ćemo zapravo da nije pogrešno kazati da je to, da su to oni ljudi koji uopšte ne pomažu ljudima u bilo čemu kada im nešto treba. Komšijama, prijateljima, rođacima, svom džematu, svom komšiluku, svojim, dakle, sunarodnjacima koji apsolutno ne mare. Treba komši pomoć napraviti neki zid, kuću, prozor. Treba da posudi od tebe nešto od alata. Treba mu para, ti imaš pa mu ne daš. Treba mu brašna, treba mu kahve. Bilo šta, dakle, to su one tvrdice koje apsolutno žive samo za sebe. I koji misli da je, ako oni žive na ovome svijetu sami, bit će sretni i zadovoljni. Dakle, Allah te prekorava. I uistinu, draga moja braća i cijenjene sestre, čovjek, Allah u Kur'an ljude upozorava da ne budu rasipnici. Ali koliko god je rasipništvo šeitanski posao, tvrdičluk, ona ščipljenost, je šeitanski posao na kvadrat. Ako pregledamo predaje koje govore o rasipništvu i o škrtarenju, vidjet ćemo da je škrtarenje uvijek odvodilo ljude u veći belaj nego rasipništvo. Jer čovjek kada rasipa, možda će i tu Marku rasut negdje na nekog siromaha, pa će ovaj uputiti dovu, pa će mu Allah u Kabul, pa će ga izvesti na salamet, pa će ga osvijestiti. Međutim, to je onaj čovjek koji raspi danas 100 maraka, pa valjda će jedna od tih 100 maraka zaluta tam gdje treba. A možda će baš zbog te jedne marke Allah ga uputiti. Međutim, kad je čovjek tvrd, on od sebe samog štedi. On je težak svom vlastitom djetetu. Pa se čuvajmo toga. Blago onim ljudima koji odu sa ovoga svijeta, a spomene ga i komšija, i komšino dijete, i ono novorođenče, i ono malo što je prohodalo, i svi na kraju kažu Allah rahmetile. Svi ga se lijepo sjete, da mu Allah podari lijepi džennet. Što bi kazao jedan stari imam, sine, treba zbog Allaha, naravno, u ime Allaha, raditi stvari zbog koji će ti neko od srca predat rahmet. Da te se neko lijepo sjeti. I zato što naši stari ljudi uvijek u svojim džepovima imali u neko vrijeme prošlo, jer to su bile šećerlame ili kocke šećera, ili su bile gurabije, sad su to bombone, pa nek bude evo sad u ovom vremenu i marka, ili 5 maraka, ili 10 maraka, ali da navikavat sebe da dajemo. Kada ideš ulicom, pa u nas ovdje na ulicama nude se ovi razni, stojiš u autu, pa ti onaj kuca da mu pomogneš. Možda on jest neki lopov ili kriminalac, možda ga neko zloupotrebljava na ulici, tako, možda radi za nekoga, prosi. No međutim, ako mu nećeš dati, bar poduči svoje dijete koje te gleda u autu iza tebe, kako trebaš obhoditi se prema tome, prema sirotinji koju nećeš dati. Recimo, bit će sljedeći put. Nemoj mu psovat, nemoj ga odbijat, jer će tu primiti tvoje dijete. Vrlo je važno, draga moja braća i cijenjene sestre, da u tom ophođenju prema sirotinji ili prema ljudima koji od nas nešto traži, da im pomognemo ako možemo. Ali i kada ne možemo, ima način kako ćeš ga odbiti. I da podučavamo svoje ukućane darežljivosti. Kaži svome djetetu, sine, uvijek je ljepši i bolji onaj koji daje. U predajama je došlo,
kaže, nikad se nije sastavila ljepša osobina kod bogatog od darežljivosti. Allahu je drag, kaže bogataš, ali mu je još draži bogataš koji daje. Allahu je drag siromah, ali mu je još draži siromah koji je strpljiv. Kada zna svako svoje mjesto, svaku svoju ulogu zna, svako zna šta mu je činit, pa je najbolje za siromaha da se strpi. Jer ako se ne strpi, bit će mu još gore. Pa, ali na taj način će kod Allaha imati još ljepšu nagradu. Pa će mu Allah zbog tog sabura možda olakšati. A bogataš? Pa bogati muslimani, draga moja braćo i cijenjene sestre, koji imamo i metak, pa možda je Allah preko naših džepova dao da bude to naš put do dženeta. Zar nema u džennetu vrata mnogo? Neki će ulaziti na ova, neki na ona, neki na peta, na deseta. Uđi ti makar na vrata sadaki. Na vrata ti hajrata. Jer ti je Allah dao bogatstvo, dao ti imetak. Traži studenta kojem treba, traži komšiju kojem treba. Traži projekat kojeg muslimani rade da pomogneš. To zapravo sve šalješ sebi na sudnji dan. I to će sve biti zalog tebi. Ljudi ne shvataju sadaku ili to pomaganje. Ljudi misle da ako nekome nešto pomogneš, da si zapravo njemu pomogao, a sebi si inako eto. Ti si zapravo sebi pomogao. Jer to upravo što si uradio je tvoj zalog na sudnjem danu. Za koga? Za tebe. Ni za kog drugog. I zato je šejhul Islam ibn Taymije rahmetullah alejhi kazao, onaj koji pomaže drugima, on zapravo sebi pomaže. I budite sretni kad vas neko pozove da pomažeš drugom. I ja i ti i svi mi. Jer tvrdičluk je opasna stvar. To je stvar koja zapravo, koja, evo kao što vidimo, je jedan od znakova nevjerovanja u Allaha. Spomenut ćemo na kraju samo još važnu i bitnu stvar koju navodi šejh Muhammed Gazali u svome tefsiru vezano za ovu suru. Vidjeli smo na početku zapravo da prvi znakovi nevjerovanja u sudnji dan su zapravo taj nanošenje štete jetimu, siročetu, ta jedna grubost prema siromahu, nemarnost prema siromašnima itd. itd. A evo uzgled da kažemo, zamislimo kolika je odgovornost onih ljudi koji vode jedan čitav narod. Pa mu na sudnjem danu se zakači sva ona sirotinja koja je imala pravo da od države dobije nešto. I tada, subhanallah, ljudi na ovome svijetu pobjegnu od odgovornosti. Kaže, ja nisam odgovoran za to. Ja sam odgovoran za ovo. To nije moj resor. To nije moj posao. Draga moja braćo i sestre, yuhadi'una Allaha vellezina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Oni varaju Allaha i poslanike i vjernike, ali zapravo varaju sami sebe. Možda će to proći na dunjaluku, ali Allah zna šta ti radiš. I Allah zna šta ti možeš. I Allah zna šta su tvoje ingerencije i šta su tvoje dužnosti i obaveze i zaduženja i mogućnosti. A na sudnjem danu vidjet ćeš da si samo sebe varao. Kaže šejh Muhammed al-Gazali, ova sura je dokaz da je Islam uvijek na strani slabih. Islam je na strani slabih. Islam je na strani potlačenih. Islam je na strani siromašnih. Islam je na strani nemoćnih. Islam je na strani bolesnih. Islam je na strani prognanih. Islam je na strani ugnjetavanih. Islam je na strani slabih, makar oni bili nemuslimani. Subhanallah. Pročitajmo Kur'an. Pročitajmo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ćemo vidjeti Allaha mi da je Islam jedina vjera koja je istinski i što se kaže u svojoj dubini i koja je jedina vjera koja istinski od svojih sljedbenika traži da budu uvijek i u svemu na strani istine, makar preko njihovi leđa išlo. A istina je sa svakim čovjekom, nebitno bio bogat ili siromašan. Istina je sa siromahom, pa makar se on borio protiv najvećeg bogataša dunjaluka. Islam je sa onim nemoćnim, makar oni bili ugnjetavani od onih najmoćnijih na dunjaluku. Islam i muslimani su na strani iznemoglih, na strani bolesnih, na strani ugnjetavanih i onih kojima se čini nepravda, makar oni bili ugnjetavani od onih koji su najmoćniji na dunjaluku. To je Islam, čista vjera. Allah želi samo dobro i prima samo dobro. I zato svi koji su
u bilo kakvoj vrsti problema, bilo kakvoj vrsti belaja, neka se raduju. Allah je sa njima, Islam je uz njih i muslimani su uz njih. Makar i bili nemuslimani, subhanallah. To je Allahova pravednost. Islam je pravedan. I muslimani moraju naučiti živjeti Islam. I muslimani moraju naučiti Islam. Jer pogrešno razumijevanje Islama stvara sliku o Islamu da je to vjera sileđijstva. I zato, draga moja braćo i cijenjene sestre, neka nam ova sura kada je učimo bude podstrek da sve naše ibadete koje radimo, da uvijek razmislimo jesam li postigao, cilj i suštinu. I šejh Muhammed Gazali na ovome insistira u svom tefsirovu. Tu je jedan kratak odlomak gdje on analizira tematski suru Ra'aytalladhi ili suru Al-Ma'un. I on kaže, Islam jeste vjera forme, ali forma nije dio Islama ako se ne postigne suština Islama, suština toga što želi Islam. Hoće da se kaže džaba forma, džaba gladovanje ako ti istinski ne postiš, ako ne sačuvaš svoj pogled, svoj jezik, ako ta glad u tebi ne proizvede osjećaj da se sjetiš sirotinje koja nema i koja svaki dan posti. Molim Allaha, tebareke ve ta'ala, da nas uputi i učvrsti na pravom putu. Da nas učini od onih koji istinski i iskreno vjeruju u sudnji dan, u Allaha, u njegove meleke, njegove poslanike. I sve ono, da sve što se zbiva, događa, da se biva i događa sa Allahom, voljom i određenjem. Da nas Allah učini od onih koji brinu o jetimima, koji donose radost na lica jetima, koji čuvaju o jetime i njihove imetke. Da nam Allah oprosti ako smo se ogriješili o njih i o njihove imetke. Da nas Allah učini od onih koji vole sirotinju, koji se vole družiti sa siromasima, koji vole pomagati siromahe. Da nas Allah učini od onih koji klanjaju redovno svoj namaz u njihovim vremenima. Da nas Allah učini od onih koji se u svojim dobrim djelima ne pretvaraju, nego ih rade iskreno radi Allaha. I da nas Allah učini od onih koji su žurni da pomognu ljudima oko sebe. Da pomognu prije svega sebi, svojim porodicama, svojim komšijama, svojim ukućanima, svojim prijateljima, ljudima svim oko sebe, ma kakvi i ko oni bili. Jer to su uistinu sretni ljudi, oni koji pomažu drugima. Da nas Allah uputi, nas i naše porodice, da se mi njih ne zastidimo i da se oni nas ne zastide. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب